بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Nema sumnje, draga moja braćo, da je uzvišeni Tebareke ve Teala iz svoje apsolutne mudrosti stvorio ljude različitim. Neke je učinio hrabrijim, neke odlučnijim, općenito neke slabijim, a neke superiornijim, nadmoćnijim i jačijim. Tako on subhanahu ve Teala, opet kažemo iz svoje apsolutne mudrosti, stvorio muškarca jačim u odnosu na ženu. I ona, kao takva slaba, nemoćna je da se odupre svom suprugu. Ukoliko se suprug, naravno, ne boji uzvišenog Tebareke ve Teala, kada su u pitanju njena prava i njegove obaveze naspram njegove supruge. Kao takva, žena nije u stanju da ga natjera, da natjera svog supruga da bude pažljiv prema njoj, da je voli i da s njom lijepo postupa. Upravo zato što je uzvišeni Tebareke ve Teala stvorio slabijom. Uzvišeni je Tebareke ve Teala stvorio slabijom, pa će uvijek u raspravi izvući deblji kraj. Neće znati raspravljati, jer je uzvišeni Tebareke ve Teala za raspravu nije stvorio. Kao što kaže uzvišeni, zar one koje u ukrasima rastu, žene dakle, u ukrasima rastu u svili, i koje su u prepirci bespomoćne. Kao što kaže Ibn Kathir, rahimahullahu ta'ala, u komentaru ovog kuranskog ajeta, kaže, odnosno žene koje su slabije upravo zbog toga što samog djetinjstva, od momenta kada budu rođene, budu zamotane u svilu, u najljepšu odjeću. I prema takvim, cijeli život se prema njima tako i postupa. Dakle, budu pažene od svojih roditelja, od svoje majke, više nego muško dijete. I zbog toga ona biva slabija i nije u mogućnosti da raspravlja sa muškarcem. Da kažemo da bude jača u raspravi ili da ga pobijedi. I zbog toga je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zato što je stvorio slabijom, u mnogim hadisima oporučio da se ženama dobro čini. Kao što kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kojeg je zabilježio Imam Hakim u svom Mustedreku sa dobrim lancem prenosilaca, da je rekao: "O Allahu, ja zaista upozoravam od zanemarivanja prava dvoje slabih: jetima, siročeta i žene." Pa je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem upozorio svoj ummet da moramo voditi brigu o ove dvije skupine, o siročadima, jetimima i ženama. Je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji je zabilježio Imam Buhari i Imam Muslim od Ebu Hurajre radijallahu ta'ala an, da je rekao: "Oporučujem vam da činite dobro ženama." I ovo je oporuka Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jer je žensko, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, stvoreno od rebra, a najkrivlji dio rebra je najviši. Ako ga pokušaš ispraviti, slomit ćeš ga. A ako ga ostaviš, ostaje dalje krivo. Zato vam oporučujem dobročinstvo prema svojim ženama. U drugom rivajetu kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Žena je kao rebro. Ako ga ispraviš, slomiš ga. Pokušaj ispraviti to rebro, slomit ćeš ga. A ako se zadovoljiš s njim,
budeš ga koristio tako krivog i koristit ćeš ga. U drugom rivajetu kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, slomit ćeš ga. Slomit ćeš ga, a njeno lomljenje jeste razvod. Dakle, doće do razvoda. Dakle, ukoliko pokušaš ispraviti to rebro, koje je uzvišen i tebarek ve ta'ala, opet kažemo, iz mudrosti stvorio kao takvo. U ophođenju prema našim ženama, uzor nam je najbolji, najhrabriji, najveća muškarčina, najbogobojazniji. Što više njegove upute uzmemo, bit ćemo veće muškarčine, bit ćemo bogobojazniji. Uzor nam je najbolji odnos prema svojim suprugama. Onaj koji je za sebe rekao hajrukum, hajrukum li ehlihi, wa ene hajrukum li ehli. Kaže, najbolji od vas je onaj koji je najbolji prema svojoj porodici, a ja sam najbolji prema svojoj porodici. I rekao je, sallallahu alaihi wa sallam, kao što je došlo u hadisku, koji je zabilježio imam Tirmizi, od Aiše, ekmelul mu'minine imanan, ahsanuhum huluka. Da je najbolji musliman, onaj koji je najljepšeg ahlaka, wa hajrukum, hajrukum li nisaihim. A kaže, najbolji od vas je onaj koji je najbolji prema svojim ženama. Pa koga slijedimo? Da li slijedimo Allahovog poslanika, sallallahu alaihi ve sellem, ili slijedimo svoje strasti? U kući je bio ponizan. Bio je primjer drugima poniznosti, fleksibilnosti, povijenih krila na usluzi svojoj porodici. Kao što kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, kane bešeren minel bešer, jefri thaubehu wa jahlubu šatehu, wa jahdamu nefsehu. Kaže, bio je čovjek poput drugih ljudi, čovjek kao i svi drugi ljudi. Šio je svoju odjeću u slučaju da bi se, kada bi se raskinula, muzao je stoku i služio je sam sebe. Nije bio ohol, sallallahu alaihi wa sallam. Kada bi mu trebala čaša vode, sam bi uzeo tu čašu vode. Nije tražio i insistirao na tome da mora biti uslužen po svaku cijenu. Po cijenu ljutnje, po cijenu svađe. Kao što kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, wa yahdimu nefsahu, i sam sebe je služio. Sam je svoje potrebe sebi zadovoljavao. Ukoliko mu nešto treba, sam bi se oko toga potrudio. I kaže Aisha radijallahu ta'ala anha u hadisu koji je zabilježio imam Buhari, kane fi mihnati ehlihi, i bio je na usluzi svojoj porodici. Dakle, nije, rekla Aisha radijallahu ta'ala anha, da mu je prioritet bio i bili njegovi prijatelji, nego je bio na usluzi svojoj porodici. Naravno, dava i poziv i širenje Allahove tebareke ve ta'ala vjere je njemu bilo na prvom mjestu. Međutim, i pored tih obaveza, da kažemo zauzetosti 0.24 i tako 23 godine, Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem nije zanemario svoju porodicu. Pa ma kakav posao radio, čime god da se bavio, sunnet je da ne zanemariš svoju porodicu. Da budeš na usluzi svojoj porodici. Kaže Aisha u nastavku, kaže, a kada bi nastupilo namasko vrijeme, kaže, izašao bi da obavi namaz. Kaže Aisha radijallahu ta'ala anha u hadisu kojeg je zabilježio imam Ahmed također, kaže, ma ja'malu ar-rajulu fi buyutihim, wa ja'malu ma ja'malu ar-rijalu fi buyutihim. Kaže, i on je radio, Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem, one poslove koje inače ljudi rade u svojim kućama. Bio je, sallallahu alaihi ve sellem, gentleman, uzor, primjer koji se slijedi i za čije slijedjenje ćemo, draga moja braćo, biti nagrađeni. Kao što je zabilježio imam Buhari u svom sahihu, hadis od Enesa ibn Malika, radijallahu ta'ala an, da je, kada je bio dan Hajbera, kada su muslimani osvojili Hajber,
da su obavijestili Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem o ljepoti Safije, pa je on sallallahu alaihi ve sellem oženio. Pa poduži hadis završava time da je Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem jeba'a rukbetehu fa tada'u Safijetu riđeleha ala rukbetihi hatta terkeb. Kaže, pa je Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem kada je Safija željela da uzjaše devu, postavio svoje koljeno, svoju nogu, da ona može stati na njegovu nogu, pa da može uzjahati lakše devu. Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem, kao džentlmen, kada bi danas to usporedili s nečim, mogli bi da kažemo da je to danas otvaranje vrata na autu ili tome slično. Cijenjeni slušaoce, dragi brate, o ti koji slijediš sunnet Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem, da li ovo smatraš muškošću ili ovo za tebe poniženje? Da li su se ashabi Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem njemu smijali? Ili im je on sallallahu alaihi ve sellem bio uzor? Na sve moguće načine on sallallahu alaihi ve sellem je pokazivao ljubav svojim suprugama. Znao je da njima sitnice znače mnogo, pa se mnogo zanimao za tim sitnicama, jer on, sallallahu alaihi ve sellem, u raznim etapama života nije mnogo imetka mogao priuštiti svojim ženama. Kao što se prenosi od Aiše radijallahu ta'ala anha, kuntu ešrebu wa ana haid, kaže, pila sam iz posude, a ja sam imala hajz, bila sam u hajzu, thumme unaviluhu nabiju sallallahu alaihi ve sellem, فَيَدْعَوْ فَاهُ عَلَى مَوْدِي فِيَّ يَشْرَبُ. Kaže, ja bi pila iz posude, pa bi Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem uzeo tu posudu, pa bi gledao s koje strane sam ja pila, pa bi tu stavljao svoja usta. I kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem bi uzimao kost koju sam ja jela, sa koje sam skidala meso svojim zubima, svojim ustima, pa bi uzimao tu kost i on bi nastavljao da uzima meso i liže tu kost. Sunnet Allahovog poslanika, sallallahu alaihi ve sellem, koji je zapostavljen. Na nepromišljene postupke svojih žena nije postupao nepromišljeno. Bio je tu da smiri situaciju, da ne eskalira. Nije bio neko pred kim se morala priznati greška, po svaku cijenu. Za razliku od danas, kada ljudi insistiraju da se prizna greška, kao što smo prošli put spominjali, da je Aisha radijallahu ta'ala anha razbila posudu sa hranom koju je poslala druga žena Allahovom poslaniku sallallahu alaihi ve sellem, pa je Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem smireno reagovao. Pokupio je hranu i rekao haret ummukum, vaša majka je samo ljubomorna. Našao joj je opravdanje. Pratila ga je Aisha radijallahu ta'ala anha, pa kada se vratila, na najljepši način stavila je svoju ruku u njegovu kosu i upitala ga, zar i ti nema šeitana, o Allaho poslaniče? Nije se mnogo obazirao na situaciju koja se desila prethodno. Njegova supruga ga je uhodila. Na to se više nije vraćao, nego je samo nastavio priču na njeno pitanje. Nastavio se na njeno pitanje i pojasnio joj da on nema šeitana. Odnosno da ima šeitana, međutim da ga je uzvišeni tebareke ve ta'ala pomogao protiv njega. Donosio je, sallallahu alaihi ve sellem, radosne vijesti. Volio je svoje supruge vidjeti nasmijanim. Do te mjere da im je čak i tepao, kao što se prenosi u hadisu, kojeg je zabilježio imam Buhari, od Ebu Seleme ibn Abdurrahmana, od Aiše radijallahu ta'ala anha, da je rekla, došao mi Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem i rekao, ja Aiš, od Aiša, dakle, nije joj rekao o Aiša, nego je rekao o Aiš, tepao joj je, kaže, hada Džibrilu yukri ukis selam, ovo je Džibril koji ti prenosi selam. Dakle, tepao joj je i donio je radosnu vijest kako bi je raspoložio, nasmijao kako bi u njeno srce unio sreću. A uistinu je najveća sreća
za te ljude bilo da ih Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem obraduje džennetom ili da im Džibril prenese selam. Zamisli te počasti da ti Džibril alejhi selam prenese selam. Pa je ovdje Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem iskoristio priliku da prenese selam Aiši kako bi je obradovao. Sunnet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da tepamo svojim suprugama, da budemo uzori drugima, da budemo uzori svojoj djeci. Nije se stidio toga da provodi vrijeme sa svojom porodicom. Nije se stidio igrati dječjih igara sa svojim suprugama, samo kako bi učinio sretnijim. Aisha, radijallahu ta'ala anha, se igrala sa lutkama. On se s njome utrkivao. Kao što je došlo u hadisu, kojeg je zabilježio imam Ahmed od Aisha, radijallahu ta'ala anha, da kaže: Kharajtu ma'a nabiji sallallahu alayhi wa sallam fi ba'di asfarihi. Wa ana jariyatun lam ahmilu lahme. Wa lam abdun. Kaže, bila sam na jednom od putovanja sa Allahovim poslanikom, sallallahu alayhi wa sallam. Kaže, a ja sam bila mršava. Kaže, nisam bila gojazna. Pa kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ashabima rekao taqaddamu, kaže požurite malo, idite naprijed. Želio je da ostane sa svojom suprugom sam. Fataqaddamu thumma qala li ta'ali hatta usabiqaki. Kaže dođi, kaže da se takmičimo, da se potrkamo, da vidimo ko je brži. Pa kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, ja sam ga prestigla. Ja sam bila brža od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa kaže, kada je bilo drugo putovanje Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nakon nekoliko godina, kaže, ja sam dobila na kilaži i postala sam deblja. Pa kaže, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je isto rekao svojim ashabima, taqaddamu, pođite naprijed. Pa mi je rekao, hajde da se trkamo, hajde da vidimo ko je brži. Pa kaže, tada me Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem pobjedio. Pa mi je rekao, hadihi bitilke. Vidimo danas čim žargonom da joj se Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem svetio, rugao za ono što je bilo prije. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, za ovaj sunnet, ako ga oživiš, ako ga budeš praktikovao barem jednom sa svojom suprugom, bit ćeš nagrađen. Zato što je to sunnet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Svoje supruge on sallallahu alejhi ve sellem nije smatrao dosadnim. Bio je dobar slušalac. Slušao bi svoju ženu čak i kada bi priča bila jako duga. Za razliku od danas kada mi to nismo u stanju. Kao što je došao hadis i kao što se spominje u hadisu, 11 žena da se skupile i da je svaka rekla i da se zaklela da će reći o svom mužu neku stvar. Pa kaže, 11. žena, kada je došao red na 11. ženu, ona je pohvalila svog muža. A Aisha radijallahu ta'ala anha prenosi Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i hvali i kaže da je 11. žena pohvalila svog muža. Pa joj kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kuntu leki ke ebi zara li ummi zera. Kaže, ja sam tebi poput Ebu Zera kao što je prema ummi zera. Kaže, ja sam tebi poput njega. Čak i bolji, sallallahu alaihi wa sallam. Dakle, slušao je svoju suprugu da vidi ima li neki problem. Pa čak i ako se ne radi o problemu, ako ima nešto da mu ispriča, pa makar i ne bilo bitno za njega ili za nju, međutim, želi žena da priča s njim, vodio je taj razgovor sa svojom suprugom. Kao što se prenosi u hadisima, da su ashabi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kazali da su slušali Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da kaže da je obaveza čovjeka i da će biti nagrađen za to da služi svojoj porodici, odnosno da provodi vrijeme sa svojom porodicom, da je sve mimo toga
da kažemo mimo spominjanja uzvišenog Allaha te barek ve taala, mimo borbe na Allahovom te barek ve taala putu, mimo namaza, učenja Allahove te barek ve taala vjere i druženja sa svojom porodicom, da je sve to gubljenje vremena. Pa kada sjediš sa svojom porodicom, misliš da gubiš vrijeme, a tako mi Allaha, za to ćeš biti nagrađen. I kaže Enes ibn Malik, odnosno Malik ibn Enes, rahimahullahu ta'ala, jeđbu ala l'insani en jetahabbebe ila ehli darihi hatta jakune ahabben nasi ilaihim. Kaže, obaveza čovjeka je. Pogledajte, učili smo i kazali smo prije šta znači ovo jeđbu. Kada se kaže da je nešto vađib, da je obaveza, kaže Malik ibn Enes, rahimahullahu ta'ala, obaveza čovjeka je da bude takvog ponašanja da ga zavoli njegova porodica. Da bude najdraže stvorenje svojoj porodici. Da li smo takvi? Da li nas naša porodica voli? Da li nas naša supruga voli? Da li djeca vole da provode vrijeme s nama? Ili bježe od nas? Ili smo im dosadili? Ili nešto drugo? Dakle, ovo je obaveza za koju ćemo biti nagrađeni ukoliko je izvršimo, ukoliko budemo najdraži svojoj porodici. A svakako da ćemo biti griješni zato što smo našu porodicu možda na grijeh naveli. Ovo ti koji si zaboravio svoju suprugu, čiji sunnet slijediš? Kako bi je tek i kako bi svoju suprugu zaboravio da je prije tebe preselila ili da prije tebe preseli? Da li bi je se ikada sjetio? Zaborav žene dok je živa, a kamoli kada preseli, nije sunnet Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem. Koliko je ljudi koji su zaboravili svoje supruge, kao da ih nemaju, provode vrijeme na kafama, družeći se sa svojim prijateljima, preči su im treninzi, preča su im takmičenja i tome slično, razonoda od provođenja vremena sa njihovom porodicom. Stvarnost koju živimo, čiji sunnet slijedimo. Kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, po pitanju Hatidže radijallahu ta'ala anha, žene Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem koju nije upoznala, nikada je nije vidjela. Hatidža radijallahu ta'ala anha je preselila Aisha radijallahu ta'ala anha, se nije možda bila rodila. Kaže, nisam bila ljubomorna ni na jednu ženu, kao što sam bila ljubomorna na ženu, na Hatidžu radijallahu ta'ala anha, iako je nikada prije nisam vidjela. Koji je razlog toga? Razlog toga je zato što je Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem nakon njene smrti mnogo spominjao. Stalno bi je spominjao, stalno bi hvalio svoju suprugu Hatidžu radijallahu ta'ala anha. I zbog toga je Aisha radijallahu ta'ala anha bila ljubomorna. Međutim, pričali smo o toj ljubomori. Da kažemo da je Aisha radijallahu ta'ala anha, kada bi bila ljuta na Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem, izbjegavala samo njegovo ime. Dakle, nije znao Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem prepoznati ljutnju na njoj, srdžbu. Osim zato što ne spominje njegovo ime, nego ga naziva drugim imenom. Da kažemo da se klela gospodarom Ibrahima, a ne gospodarom Muhammeda, sallallahu alaihi ve sellem. I kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem bi slao čak i meso, kada bi zaklao ovcu, slao Hatidžinoj porodici, njenoj sestri. Kada mi odnesemo poklon svojim suprugama, šta bi uradili nakon njihove smrti? Da li bi tugovali, da li bi ih se sjećali, da li bi ih spominjali ili bi ih brzo zaboravili? Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem je tu, draga moja braćo, da se slijedi. On nam je uzor. On je donio uputu koje bude slijedio živjeće sretnim životom. A ovo malo što smo spomenuli je njegova sallallahu alaihi ve sellem uputa. Pa blago se onome ko ovu uputu prigrli, a teško se onome ko ovu uputu smatrao ništavnom
slabašnom, papučarenjem i tome slično. Molim ga, subhanahu wa ta'ala, da popravi naše stanje. Molim ga, subhanahu wa ta'ala, da nas naše porodice zavole. Molim ga, subhanahu wa ta'ala, da nas okupi u džennetu kao što nas je okupio večeras ovdje. Wa ahiru da'wana, enilhamdulillahi, rabbil alemin.